prekrasnom ambijentu Sarajevske vijećnice prisutni su u sklopu programa Ljetujte u Tuzli mogli vidjeti bogatu turističku ponudu našeg grada u kojoj svakako prednjače Panonska jezera. Izuzetna organizacija događaja, poruke jedinstva, zajedništva, podrške svakako su dokaz konkretne i vidljive saradnje dva grada i dvije turističke zajednice. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić je pozvala građane Bosne i Hercegovine da ljetuju u Tuzli i drugim dijelovima naše zemlje i da je ovo prvi korak u stvaranju boljitka i oporavka BH turizma. Za mene je ovo zaista poseban dan. Vidite koliko lijepa je naša Bosna i Hercegovina, koliko su lijepi naši gradovi i koliko je još ljepša saradnja koju mi možemo iznjedriti. Danas iz naše vijećnice, iz našeg kulturno-historijskog dragulja, mi šaljemo poruku jedinstva, šaljemo poruku zajedništva, šaljemo poruku saradnje glavnog grada Bosne i Hercegovine, našeg prelijepog Sarajeva, sa svim drugim gradovima Bosne i Hercegovine, a meni je posebno čast što danas grad Sarajevo daje punu podršku svemu onome što grad Tuzla čini za državu Bosnu i Hercegovinu i za sve naše građane. Moto pod kojim mi danas nekako govorimo i moto koji nas vodi je ljetujemo u našoj prekrasnoj Bosni i Hercegovini. Mi želimo zadržati turiste, mi želimo dati priliku ne samo turizmu, nego kulturnom turizmu. Mi želimo pokazati Evropi, svijetu, ali i našem domaćem stanovništvu kakve prirodne ljepote mi to imamo. Međutim, evo, nalazimo se u vijećnici, rekla sam da sam vrlo ponosna što smo ovdje, jer upravo ova građevina je simbol naše bogate historije, naše bogate kulture i privlači ne samo strane turiste, nego i naše uvažene sugrađanke i sugrađane. Moram priznati da program Ljetujte u Tuzli privlači mene kao građanku Sarajeva i sasvim sigurno ću biti sa svojom porodicom gost u Tuzli. Ja želim da razvijamo i pokažemo svijetu našu autentičnost, da pokažemo svijetu i našim građanima autentičnost Sarajeva, autentičnost Tuzle, a kada to radimo zajedno, udruženi, kao gradonačelnici dva grada, zajedno sa turističkim zajednicama grada Tuzle i grada Sarajeva, onda je samo nebo granica. Ja vam se zahvaljujem, gradonačelniče Imamoviću, što ste našim građankama i građanima Sarajeva poklonili ono najljepše što Tuzla ima. Dali ste nam uvid u prekrasnu turističku ponudu, ali ono što je za nas posebno važno, vi ste građankama i građanima Sarajeva omogućili da u narednih 10 dana uživaju u onom najljepšem, a to su umjetnost i kultura. Prisutnima se obratio gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović, koji je podcrtao kako je putna infrastruktura jako važna za razvoj cijele Bosne i Hercegovine, pa tako i turizma. Došli smo da kratko predstavimo Tuzlu. Jako nam je važna sinergija glavnog grada Sarajeva i Tuzle. Jako je važno sa ovoga mjesta da kažemo da nam se žuri da se onaj dio autoputa Sarajevo-Beograd gradi kroz Bosnu i Hercegovinu. Da nam se veoma žuri da ta cesta, autocesta, autoput, Brčko, Jorašije, Tuzla, Žepče, to jest Zenica, bude što prije gotova. Da nas raduje da federacija ima u planu prugu, što meni djeluje nevjerovatno, a vidjet ćemo da li je istinito. Isto je to pruga Sarajevo-Beograd, ali ja govorim od Sarajeva do Tuzle, gdje bi se talgo vozom od Sarajeva do Tuzle moglo doći za sat vremena. Ne bi niko išao ovom napornom cestom i to bi bilo vrlo značajno da razmijenimo ideje, da razmijenimo robe, da obezbijedimo sinergiju.
da pomučemo našu majku Bosnu i Hercegovinu naprijed, jer zajedno smo jači. Govoreći o Tuzli i njenim posebnostima, gradonačelnik Imamović je prisutnima približio važne činjenice iz prošlosti, te govorio o preporodu nekada isključivo industrijskog grada. Vi svi znate da ja volim Tuzlu, ali Tuzla je posebna. Nema niko geološku prošlost kao Tuzla. Dakle, priča o Tuzli je nadvremena. Govorimo o milionima godina. Priča o Tuzli je geološka. Dakle, sve ono na karti Evrope ili skoro sve što je obojeno zeleno, bilo je nekada, jel, prije više od 10 miliona godina Panonsko more, pa geolozi kažu da su pukli Karpati i da je to iscurilo u Crno more. I sad zamislite, od toliko kontinenta, samo iznad Tuzle, koja nema veliku teritoriju, iznad Tuzle, je ostala jedna slana laguna. Geolozi kažu da je 2 miliona trajalo, 2 miliona godina zemlja upijala tu slanu lagunu. I ispod Tuzle je negdje oko 900 miliona slanih stijena i slane vode. Ali samo ispod današnje geodetske karte Tuzle, kako geodeti to zovu katastarski srez koji ima više katastarskih općina, Tuzla je imala slane rijeke, Solina samo ime kaže, Jala na grčkom Jalu slana rijeka i mnoštvo slanih izvora. Do velike industrializacije, kada su podzemne vode opale, pa se onda moralo ići dosta duboko i do 300 metara da se izvuče slana voda na površinu. Mi smo je koristili za proizvodnju soli, sode. Tuzla baštini najstariju proizvodnju soli u Evropi. Svuda u Evropi je pronađeno da je to iz gvozdenog doba, a u Tuzli iz kamenog doba, iz mlađeg kamenog doba, iz neolita. Mi smo poslije tog više miliona godina, 2003. godine, odlučili da izvučemo tu vodu na površinu i da to bude plaža. Sad su to plaže od 7,5 hektara, koje je posjetilo 50 miliona ljudi do danas, kupilo ulaznicu, 50 miliona, 5 miliona ljudi, 5 miliona do danas. U Zemaljskom muzeju, u analima Zemaljskog muzeja, imate mnoštvo radova velikog istoričara Leo Šatalovcija, velikog istoričara iz konca 19. i početka 20. stoljeća. Ima jedan njegov rad koji se zove O imenu Bosne. Leo Šatalovci kaže da korijen riječi Bosna nije južnoslavenskog, nego staroarbanaškog porijekla, dakle staroilirskog. I da u prevodu znači slana zemlja ili posuda iz koje se isparavanjem dobija sol. Ja svima kažem dobrodošli u Tuzlu, u Tuzlu je najbolje ljetovati. Na tu slanu zemlju za koju je vezano i ime zemlje Bosne i Hercegovine. Industrializacijom je Tuzla bila veliki problem, dosta je zapuštena. Tonjenje je trajalo 120 godina, u centru grada je potonula 17 metara. Zamislite, 17 metara otišla je istorija arhitekture, što je zgrada bila veća, prije je pukla i propala. Imali smo i redukcije vode i poplave iz tih rječica, bujične, ali ona u 21. vijek ulazi, nekako je najljepša bila početkom 20. vijeka, a mi se trudimo da bude najbolja početkom 21. vijeka. I doživljava preporod na očigled naših gostiju više nego građana. Naši gosti više primijete te promjene. Jako je važno da smo donijeli strategiju. Cilj naš je ekonomski održiv razvoj, kvalitet života građana i uključenost građana. Znamo da su prirodno i kulturno nasljeđe i ljudi glavni faktori razvoja i tim faktorima treba puhati u jedra. Pročitali smo kod profesora Besima Spajića sjajnu knjigu o imidžu grada i znamo, on nas je naučio
ja sam iz njegove knjige to naučio, treba pokazati što imaš ti, a nema niko, tvoj grad, a nema niko, i šta tvoj grad ima u većoj mjeri nego drugi. Mi baštinimo najstariju proizvodnju soli u Europi, mi baštinimo ostatke najstarijih sojenica u Europi, zato imamo najveći arheološki park na jugu Europe, sojenički, arheološki sojenički. Mi imamo jedina slana jezera u Europi i jedina slana jezera na svijetu koja su kupalište i plaža u centru grada. I samo smo mi dobili nagradu UN-ove svjetske turističke organizacije. Drugu nagradu. Nas kao grad pretekla je država Malezija. Malezija je dobila prvu nagradu, a Tuzla drugu. Tuzla je u svakom kritičnom momentu znala kako da postupi. Tuzla je bila najveći od Hitlera oslobođeni grad u Evropi 2. oktobra 1943. godine. Tuzla je sačuvala zajednički život i odbrambeno oslobodilačkom ratu 1992. 1995. Mi u Tuzli vjerujemo da je jedini vrijedi živjeti zajedno, da jedino vrijedi živjeti normalno, da su različitosti bogatstvo. Evo sjedimo u vijećnici koja je iz aspekta arhitekture trijumf jedinstva različitosti. Primjer trijumfa jedinstva različitosti. Ja vas pozivam da dođete na plažu koja je iznad standarda plave zastave. Da dođete na plažu čiji su standardi viši od bilo koje plaže na Jadranskoj obali. Oni su mjerljivi. Higijenska ispravnost vode, ljekovitost vode, broj kabina za presvlačenje, stanje mokrih čvorova, broj spasilaca koji su od 2003. godine do danas spasili 140 života. Obučene spasilačke službe. Da dođete u grad sa zrnom soli. Kenan Magoda ispred turističke zajednice kantona Sarajevo je rekao da se raduje saradnji dva grada, te da je ovo još jedan dokaz da BiH ima šta da pokaže svijetu. Razmišljao sam o Tuzli i kako s ponosom mi Sarajlije ćemo biti domaćini naše Tuzle. Kad kažem naše Tuzle, naša koji svaki dio, svaki grad u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini i prilikom posjete gradonačelniku Mamoviću i uvažene kolegice turističke zajednice grada Tuzla, već na prvu ideja je bila da je vrijeme da grad Tuzla ima promociju u Sarajevu, promociju u vijećnici i da prezentira sve ono što Tuzla nudi. Ono što mogu reći da Tuzla je stvarno istinski Bosna i Hercegovina malo način na koji je to način gradonačelnik Imamović prezentirao nama i pokazao je istinski i od srca nevjerovatno imati takvo sanarenje, viziju da u svojem gradu prokaže istoriju Bosne i Hercegovine. I apelujem sve građane Sarajeva, Bosne i Hercegovine i da se osjećaju Bosanci i Hercegovci kada obiđu Tuzlu i stvarno vide stvari ko smo mi i šta smo mi. Jedino tako, kada živimo sve naše gradove u Bosni i Hercegovini, možemo pričati o ljepotama Bosne i Hercegovine i svih gradova u inostranstvu i kroz uši reći ljudima o stvari, o našim ljepotama. Jer ono što je bolna činjenica da mnogi građani Bosne i Hercegovine uopšte nisu bili i u Bihaću, i u Mostaru, i u Tuzli, i u Goraždu, i u Sarajevu, pa i u Banja Luci. Turizam ne poznaje granice. Apsolutno turista iz bilo koje zemlje ne zna šta je kanton Sarajevo, kanton Tuzla, šta je Republika Srpska i šta je Federacija. Ono što mi moramo raditi sada na ozdravljenju BH turizma, jer je BH turizam u jednom velikom problemu, ogroman generator privrede, generisao je preko 2 milijarde KM-ova u našu zemlju. Jedino zajedno možemo
izići se iz ovog sivila koje nam je prouzrokovala pandemija koronavirusa i zajedno prezentirati sve naše ljepote. Ono što ćemo raditi još u budućnosti sigurno, na sve međunarodne sajmove ćemo ići zajedno i grad Tuzla, i grad Bihać, i grad Mostar, pa i grad Banja Luka. Znači svima su vrata otvorena jer jedino tako istinski možemo prezentirati našu državu. Voditeljica turističkog ureda Turističke zajednice grada Tuzle Amreja Ganjac je kazala da je ovo samo početak saradnje gradova u Bosni i Hercegovini. Istinsko zadovoljstvo, ali i ponos ne samo biti Tuzlanka u ovoj prekrasnoj vijećnici, nego uopšte biti građanka Bosne i Hercegovine, kada evo mi ovim primjerom saradnje između dva grada i dvije turističke zajednice pokazujemo upravo to jedinstvo i pokazujemo kako je neophodna ovakva vrsta saradnje i samo se nadam zaista da ćemo sa ovakvom posvećenošću, sa ovom energijom koju smo podijelili i u pripremi ovog događaja danas, a sigurna sam i u nastavku, zapravo širiti ovu priču i dalje na Bosnu i Hercegovinu i da ćemo poslužiti kao primjer i drugim lokalnim zajednicama širom Bosne i Hercegovine da sa ovakvim zajedničkim pristupom možemo, ali i moramo predstavljati sve ono što Bosna i Hercegovina kao ljepote nudi, ali i ne samo ljepote, nego i stvarne, prave vrijednosti. Tako da danas ovdje u vijećnici mi iz grada Tuzle i iz turističke zajednice grada Tuzle smo se potrudili dakle da vam predstavimo barem dio onoga što naša Tuzla ima da ponudi kao turistička destinacija. Znate da je u proteklih godina zaista veliki napor uložen da se imidž grada Tuzle iz jednog industrijskog centra pretvori u jedan grad koji zaista zaslužuje mjesto na mapi svih turističkih destinacija, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire. I evo nakon ovog brojnih godina i napora i projekata koje smo zajednički realizirali, grad Tuzla i turistička zajednica, ali i svi drugi partneri, javno komunalno preduzeće Panonika, naš centar za kulturu Tuzla, naša lokalna gradska radiotelevizija 7. Svi smo mi zajedno vrijedno radili da evo danas ovdje u vijećnici imamo šta pokazati. I ne samo danas, nego sigurna sam i u svim narednim zajedničkim nastupima koje ćemo sa kolegama iz turističke zajednice kantona Sarajevo pripremati i sigurna sam i realizirati u nastavku ove, ali i sljedećih godina. Mojim saradnicima i meni iz turističke zajednice grada Tuzle je priprema ovog današnjeg događaja bila možda jedan od najdražih zadataka. Ne samo da smo dobili priliku evo predstaviti našu Tuzlu u najboljem svjetlu, nego smo, da tako kažem, još više otvorili ova vrata saradnje između glavnog grada Sarajeva koji nam je evo zaista pružio ruku i sa kojima svakako planiramo nastaviti raditi i sarađivati i osmišljavati zajedničke i promotivne nastupe i projekte. Ono što je bilo građenje priče o turističkoj ponudi grada Tuzle je zasigurno počelo sa pričom o našim jedinstvenim slanim Panonskim jezerima. Podsjetit ću vas da ove godine obilježavamo 18 godina od otvaranja prvog Panonskog jezera, te već davne 2003. godine, a onda smo u narednim godinama nastavili vrijedno raditi, graditi tu priču, nadograđivati je i da danas zaista imamo jednu kompletnu turističku ponudu u našem gradu, koja opet se, kažemo, gradi oko tog našeg bisera, naših slanih Panonskih jezera. Ono što ispred naše turističke zajednice grada Tuzle, jedino ovdje mogu reći je to da vam garantiram da onda kada dođete na naša Panonska jezera i kada okusite taj okus soli u našoj laguni, u našoj oazi slanog okusa, ja sam uvjerena da ćete se sigurno vratiti i da ćete zapravo vi svi biti ambasadori i promotori te naše lijepe tuzlanske priče, baš kao što je kolega Kenan Magoda iz turističke zajednice kantona Sarajevo tako lijepo pričao o Tuzli i predstavljao nas. Ja sam samo sretna da ću imati priliku i prije početka zimske sezone ugostiti drage prijatelje i kolege iz Sarajeva u Tuzli, pa da ćemo jednako tako lijepo pričati i o Sarajevu i ne samo o Tuzli i o Sarajevu, nego i o drugim prekrasnim sredinama u Bosni i Hercegovini, a uvjerena sam da kada bismo se opredijelili da svoje dane godišnjeg odmora provedemo u Bosni i Hercegovini, da bi nam samo nedostajalo dana, a lokacija i ljepota sigurno ne.
Stoga evo ja vas pozivam da svoje ljetovanje već ove godine planirate sa boravkom na slanim Panonskim jezerima koja nude zaista izvrsne uvjete i slana voda, ne samo da će vam ponuditi jedan lijep užitak i kupanja, nego sam sigurna i prijeko potrebni oporavak od pandemije, od zatvorenosti, od teških tema. Tako da budite naši gosti, a mi ćemo vrlo rado biti vaši domaćini i sigurna sam da ćete nam se vratiti. Nakon desetominutnog filma koji je prikazana u čijem je nastajanju učestvovala Radio Televizija 7, otvorena je izložba posvećena znamenitim tuzlanskim slikarima Ismetu Mujezinoviću, prvoj školovanoj slikarki u BiH Adeli Ber, Đorđu Mihajloviću i Hajmu Pinti. Također, dio izložbe je bila postavka posvećena našim književnicima Meši Selimoviću i Dervišu Sušiću, o čemu nam je kazao direktor Centra za kulturu Tuzla Edin Jahić. Centar za kulturu se predstavio sa dvije postavke. Prva je postavka koja se nalazi u našem domu književnosti, koja je posvećena Meši Selimoviću i Dervišu Sušiću. Ona se nalazi ovdje u ovom centralnom dijelu u Vijećnici, a u svečanom salonu je postavka slika tuzlanskih slikara Ismeta Mujezinovića, Đorđa Mihajlovića, Adele Ber i Hajma Pinti. Cilj nam je bio da pokažemo Tuzlu u najboljem kulturnom svjetlu, dakle s najpoznatije kulturne radnike koji su iz Tuzli, a koji su manje poznati. Dakle, dosta ljudi poznaje rad i umjetnika, ali nikako ne povezuju sa Tuzlom. I cilj nam je bio da pokažemo da su ti ljudi da dolaze iz Tuzle i da pokažemo i kulturnu ponudu našeg grada ovdje u Sarajevu. Mi smo već uspostavljeni saradnju među gradonačelnika, između turističkih zajednica, naravno i centara za kulturu, i ovo nam je prvi korak, mi očekujemo njihovu uzvratnu posjetu u Tuzli, tako da ovo je početak jedne lijepe priče. Taman se malo stabilizovao, izadiše mi je. Evo je, vidi, ko kava. Evo, nije malo prošlo, taman se malo stabilizovao. Kad govore, otišli bubregi, vadi bubregi. Evo, vidi, ništa od mene nema, sam otišao dus, divi dus. A kake sam dvije rožnjače imao, momak moj. Nove kajnce i prodo! Hoćeš, hoćeš voća da se osvježiš? Ma te. Voćku ja, neću. Hoćeš ja? Hajde, hoću. I moj momak, ja sam ti u ratu podera, otišao sam. A komšije mi žena otekla i svi je jebu, i moj djeto ima, i njih mi jebu. Veče je bilo posvećeno pozorišnoj umjetnosti. Na daskama Narodnog pozorišta Sarajevo izvedena je predstava Kreketanje u izvedbi glumaca i glumica Narodnog pozorišta Tuzla. Prema riječima njihovog direktora Mirze Ćatibušića, umjetnost je neizostavan segment spajanja ljudi i sredina, te da su jako sretni što su dio ove pozitivne priče. Pozorišni djelatnici u Bosni i Hercegovini, ali svugdje u svijetu, dobar dio svog rada zasnivaju i na razmjenama predstava, razmjenama kulturnih događaja, kulturnih dešavanja, kulturnih dijela, tako i pozorišta u Bosni i Hercegovini. Mi smo tu faktički na domaćem terenu kod naših prijatelja iz Narodnog pozorišta Sarajevo. Predstavljamo predstavu Kreketanje koja je ostvarila zaista jedan veliki rezultat kako kod kritike, tako i kod publike i kod svih onih koji su imali priliku tu predstavu da pogledaju. Večeras u Sarajevu, nakon toga put za Novi Sad, Sterino pozorje, po prvi puta u historiji Narodnog pozorišta Tuzla, učestvovat ćemo na tom vjerovatno najznačajnijem regionalnom teatarskom festivalu, zatim Teatar Fest Banja Luka, pozorišne igre Jajce, festival BH Drame Zenica, međunarodni festival Skoplje. Dakle, čeka nas jedan bogat festivalski gostujući život predstave Kreketanje, a
ovo gostovanje u Sarajevu je zapravo jedna lijepa uvertira u sve ono što nas čeka u narednim mjesecima, kada ćemo eto sa predstavom kreketanje kreketati po čitavom regionu. Drago nam je što smo dio manifestacije koja promoviše Tuzlu, koja spaja gradove. Umjetnost je sasvim sigurno jedan od najboljih načina da se ljudi međusobno povezuju i jako smo sretni što smo dio te priče. Svi koji su prisustvovali pomenutim događajima, a bilo ih je mnogo i iz različitih branši, nisu krili iskreno oduševljenje onime što su vidjeli i čuli, ali i konačnoj i konkretnoj saradnji dva grada i dvije turističke zajednice koja bi mogla biti primjer i poziv za druge. Jedna evo od prednosti koronavirusa je upravo ova suradnja između gradova unutar Bosne i Hercegovine, što je veoma značajno. Posebno smo vidjeli koliko se ljudi moraju oslanjati na domaće kapacitete i posebno evo po pitanju turizma. Ja se nadam da će građani poslušati pozivi i savjet da ljetuju u Bosni i Hercegovini, pa evo ne samo na moru, već i u Tuzli, a također isto da će iz Tuzle doći u Sarajevo posjetiti, ako već nisu. Tako da je jedan jako lijep projekt i nadam se da će se proširiti na ostale gradove. Ja mogu samo kao kulturni djelatnik, umjetnik koji često boravi u Tuzli, a živi i radi u Sarajevu, biti itekako sretan. Mislim da mu ne smiju biti nikakve incidenti i individualne inicijative gradonačelnika naših dvaju gradova koje svesrdno podržavam. I oni jesu ljudi koji imaju jedan vrlo izražen senzibilitet za kulturu i umjetnost. Sam gradonačelnik Tuzle je između ostalog i književnik, tako da je ova saradnja, rekao bih, organska i prirodna i mislim da ova dva grada imaju obavezu kao dva kulturna centra, sportska, ekonomska, privredna, da rade na tom uvezivanju našeg kulturnog prostora koji je, nažalost, rascjepkan mnogim administrativnim i birokratskim barijerama i onda u ovom smislu svaka ovakva inicijativa je više nego dobrodošla. Ja sam danas se samo uvjerio po ko zna koji put da i stvari za koje ja znam i mislim da sam o svemu informisan, uvijek na ovakvim skupovima, ovakvim prezentacijama otkrijem neku novu dimenziju ljepote i grada u kojem živim i grada u kojem volim i često boravim, to je Tuzla. Po meni je drago da se dva meni važna grada ovako dogovaraju i sarađuju, jer meni su Tuzla iz koje dolazim i Sarajevo u kojem sam najveći dio svog života živio, ključni gradovi u životu. Drago mi da je Tuzla imala priliku da u Sarajevu pokaže kako izgleda danas. Ja se recimo sjećam Tuzle iz 70-ih, ono gdje su sada ona prekrasna jezera. Nekada su bile neke kuće u raspadanju koje su tonule, oko njih je bila močvara i tako. Tuzla je izgledala vrlo neprivlačno u 70-im pa i u 80-im godinama. Ovo što sada Tuzla ima predstavlja jedan od najljepših gradova u Bosni i Hercegovini. Izgleda kao neki srednjeevropski grad u koji je stvarno lijepo otići. Sarajevo je druga priča. Sarajevo je simbol grad, čudesan sam po sebi. Tako da cijela ova priča kako pokazati koliko je Bosna lijepa je nešto što ja podržavam. Tim prije što sam postao pomalo opsjednut ljepotama zemlje. Ovo je zemlja koja ima možda ponajljepše rijeke, nezamislivo lijepe rijeke. Hercegovina tu prednjača, ali i Bosna ima svoj dio, Una, Vrbas, Drina. I to je nešto što može biti zanimljivo zaista cijelome svijetu. Neki od poruka koje su se mogle čuti tokom cjelodnevne manifestacije Ljetujte u Tuzli jeste da sektor turizma jedino zajedničkim djelovanjem može prebroditi pandemiju i probleme sa kojima se susreće. Stoga su gradonačelnici Sarajeva i Tuzle, kao i predstavnici turističkih zajednica, pozvali svoje kolege iz drugih BH gradova na posjetu i saradnju.